Tradicionalni 42. po redu Jastrebićevi književni susreti posvećeni književniku Blagoju Jastrebiću okupili su i ove godine u Vašici jedan broj književnika i pisaca. Među njima su bili i članovi Srpskog umetničkog društva Beograd koji imaju uspešnu saradnju sa književnom zajednicom ŠID, kaže predsjednik Neđo Ćićo Stojanović. Već duži niz godina imamo dobru saradnju sa književnom zajednicom ŠID-a i sa Vašicom i sa Višinčevom i sa Morovićem i sa kulturnim centrom iz ŠID-a i zaista smo srećni da se već tako dugo družimo. Isto tako i pesnici ŠID-a su često naši gosti u Beogradu. Na Banovom brdu, na Čukarici, u Galeriji 73 održavamo večeri zajedničke. Naši gosti su bili Srđan Malešević i pesnici Morovića i književne zajednice. A evo, ako Bog da, 24. će ponovno biti naši gosti, desetak pesnika iz ŠID-a i nadam se da ćemo se lepo družiti i sarađivati. Prestojeći susret u Beogradu u subotu 24. juna organizuje Srpsko umetničko društvo Beograd i klub pisaca Čukarica. Nije to moja voda.